Ujutro oblačno i pretežno suvo, slaba kiša će padati samo ponegdje na zapadu, na jugu Hercegovine sunčano, tokom dana malo svježije pretežno oblačno i suvo vrijeme uz kraće sunčane periode, uveče i tokom noći prolazna slaba kiša koja prestaje do narednog jutra. Maksimalna temperatura vazduha danas je bila od 16 do 23, dok će sutra biti od 14 do 19 na jugu do 23 stepena. U petak ujutro pretežno oblačno i uglavnom suvo, vrlo slaba kiša će padati samo ponegdje u višim predjelima. Tokom dana malo toplije uz više sunčanih perioda i umjerenu oblačnost. Maksimalna temperatura vazduha od 16 do 23. Prvog dana vikenda jutro malo hladnije i pretežno vedro, na istoku oblačnije. Tokom dana pretežno sunčano i prijatno toplo uz malu do umjerenu oblačnost na istoku. Dnevna temperatura od 18 do 24 stepena. U nedjelju ujutro vedro, poslije podne oblačno uz kišu. Dnevna temperatura od 17 do 22 stepena Celzusova.